Francuska, Nemačka i Italija uputile su pismo premijeru privremenih prištinskih institucija Aljbinu Kurtiju, u kojem su mu saopštili da Priština nije ispunila uslove međunarodne zajednice za članstvo u Savetu Evrope, pošto nije napravljen jedan korak na formiranju zajednice srpskih opština, i pozvale vladu u Prištini da razmotri slanje nacrta statuta zajednice srpskih opština takozvanom Ustavnom sudu Kosova. Nažalost, koraci koje predlažete ne rešavaju hitnu potrebu za konkretnim koracima ka uspostavljanju zajednice opština sa srpskom većinom i rizikuju dalje podrivanje dijaloga koji vodi Evropska unija, navedeno je u pismu koje je objavio Albanian Post. U pismu se ističe da je nacrt statuta koji predstavio specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak solidan model kako treba da izgleda zajednica srpskih opština. Prvo, nacrt statuta koji je predstavio specijalni predstavnik za dijalog Miroslav Lajčak nije džentlmenski predlog, to je solidan model pažljivo izrađen uz pomoć evropskih pravnih i eksperata zasnovan na postojećoj najboljoj praksi. Razmotrite svoje crvene linije, uključujući Ustavni sud i pravni ok. Još jednom da naglasimo, mi ne želimo nefunkcionalno Kosovo. Zajednica srpskih opština se ni po čemu ne može porediti sa Republikom Srpskom. Navedeno je u pismu Italije, Francuske i Nemačke. Ističe se da dostavljanje nacrta predstavnicima Saveta Evrope ne bi predstavljao korak unapred, pošto njihovo mišljenje nije pravno obavezujuće, i dodaje da se napredak može ostvariti jedino slanjem dokumenta Ustavnom sudu takozvanog Kosova, prenose mediji.